I kao što smo najavili, poštovani gledaoci, dva gosta večeras imat ćemo razgovor zapravo u dva pravca krenuši od mene. Prvi gost, gospodin Halid Genjec, član zajedničke komisije za EU integracije parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer vašim gledaocima. Hvala vam što ste došli da porazgovaramo. Vi zaista imate iskustva u ovoj oblasti i prvo pitanje, izravno pitanje, šta zapravo ova aktivacija sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju znači za Bosnu i Hercegovinu? Aktivacija sporazuma znači pojačan rad na provođenju sporazuma, čiji je sadržaj u stvari temelj za proces pridruživanja Bosne i Hercegovine Evropskoj uniji. Sporazum prepoznaje političke i ekonomske ciljeve, prije svega vladavina jačanje demokracije i vladavinu prava u političkim ciljevima saradnja u regionu, institucionalna, ekonomska i politička stabilnost, jačanje te stabilnosti unutar Bosne i Hercegovine, a ekonomski ciljevi uglavnom su, pored ove saradnje u regionu, osposobljavanje Bosne i Hercegovine da pređe konačno u tržišnu ekonomiju i sa konačnim ciljem da bude konkurentna sa evropskim, na evropskom tržišnom prostoru i da se konačno u roku od 5 godina ostvari slobodna trgovina između država zajednice i Bosne i Hercegovine. To su oni osnovni ciljevi i sporazum, stupanje sporazuma na snagu znači početak toka rokova koji su za sva ona pitanja i sve one procese koji su sporazumom predviđeni da se izvršavaju u funkciji tih ciljeva. Kada smo već kod tih rokova, ja sam i najavila, zapravo na Skype vezi iz Brisela imamo Elvira Vucela, eksperta za evropska pitanja. Nadam se da se čujemo i da je sve u redu. Dobar večer, kolega. Dobar večer, vi mene uvijek tako redovno nahvalite po mojim mogućnostima. Pokušat ću to da opravdam. Dobar večer, dakle, iz Brisela, koji, zahvaljujući svoje pozicije, još uvijek ima malo više dana od večeri, ali u svakom slučaju na vezi smo. Evo, čuli ste otprilike šta je gospodin Genjec rekao, nadam se da je sve u redu, opet ponavljam sa vezom. Kakvi su ti rokovi zapravo iz perspektive Brisela? Šta Bosna i Hercegovina sada mora da uradi do 1. juna, gospodin Genjec, je li tako? I šta je zapravo realno, šta nije, koji su mogući, opet iz vaše perspektive tamo briselske, problemi koji se mogu dogoditi? Kako ja shvatam, dakle, sporazum o stabilizaciji i pridruživanju od 2008. kada je potpisan, pa odmah stupio na snagu taj privremeni trgovinski sporazum, čekalo se Sejdić-Finci, ostala politička pitanja, spoticanja i ostalo, to je na neki način generalna proba za evropsko članstvo. Dakle, najjednostavnije, najtačnije, po meni, sve ono što moramo da radimo, sve ono čemu se moramo prilagoditi, svi interakcija sa ostatkom Evropske unije, pokazat će se, naravno, u manjoj mjeri, ali u suštini pokazat će se kako sporazum o stabilizaciji i pridruživanju počne da se primjenjuje. Imali smo nešto, rekao taj privremeni trgovinski sporazum. Trgovina je funkcionisala kako tako. Ima dosta problema koje još uvijek treba riješiti, neriješenih problema, ali sporazum o stabilizaciji i pridruživanju donosi nam i tu političku dimenziju, da se mi konačno počinjemo osjećati neko ko je potpisao prvi pravi ugovorni odnos sa Evropskom unijom, odnosi svoju težinu. Evropska unija na nju navikla, vrijeme je da konačno i naša politička elita navikne na tu političku težinu potpisa koji stoji na papiru koji se zove sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. I još jedna stvar koju ovdje u Evropskoj uniji ovih dana ne žele da se glasno pominje. Vi govorite i svi mi govorimo o 1. junu kao vremenu kada sporazum faktički stupa na snagu. Ovdje, vjerujte, dan danas niko ne zna kako faktički stupa na snagu. Zato što jedno je tumačenje da stupa na snagu datumom objavljivanja u službenom listu, posebno za nas. Drugo je tumačenje da stupa na snagu 2 mjeseca nakon što ministri vanjskih poslova, kao što ministri vanjskih poslova u funkciji opštih poslova, kao što je to bio slučaj u utorak, donesu odluku o njegovom aktiviranju. U svakom slučaju, politički on jeste tu. Formalno morat ćemo pričekati još koji dan da čujemo i pravno objašnjenje Evropske komisije. Da, evo spominjete BH političare, pošto je gospodin Genjec tu sa nama. Evo nekako možete prvo vi, gospodine Genjec, da odgovorite na sljedeće pitanje, a to je ono kada se spominje, jedan glas ispred Bosne i Hercegovine. Kako vi vidite taj jedan glas i da li je to zapravo iz neke moje novinarske perspektive, ja vas pitam, jedan usaglašen glas koji treba dolaziti iz Bosne i Hercegovine, a na čemu zapravo vi direktno trebate da radite? Dakle, sporazum podrazumijeva
Jer je ostalog jedna posebna glava govori o tome, o politici saradnje između država zajednice i Bosne i Hercegovine. I ta glava zapravo u svim, skoro svim sektorima, oblastima, od turizma, ekologije, poljoprivrede, malih i srednjih preduzeća, transporta i tako dalje, govori kako će se odvijati ta politika saradnje čiji je cilj da Bosna i Hercegovina dostigne standarde i kriterije Evropske unije i što znači de facto da bude osposobljena, da bude ravnopravna članica. Skoro uvijek se spominje preuzimanje AKI-a, preuzimanje pravne stečevine u svim tim sektorima, evropski standardi, evropska pravila, strategije u skladu sa evropskim strategijama, s evropskim pravilima, evropskim standardima i u svakoj skoro oblasti. I tu je na hiljade, rekao bih, akata koji opet... I treba prevesti. Koji su pravno obavezujuća norma Evropske unije koja treba da se transponira i u ranije zakone, a i u buduće zakonodavstvo, pa ima posebno poglavlje koje govori o tehnikama preuzimanja tih, o državnom programu za preuzimanje pravne tečevine i tako dalje. Kao što vidite, to je ogroman, ogroman posao zaista. U bosansko-hercegovačkim prilikama on je multipliciran time što veliki broj nadležnosti koji se tiču tih pitanja su raspoređeni difuzno od države preko entiteta do kantona. Recimo, ekologija kod nas u nadležnosti kantona, a u svim drugim državama i za Evropsku uniju ne treba isticati koliko je to značajno pitanje da država ga reguliše. Da, zapravo govorimo o tome, moram vas kratko prekinuti, evo ovaj kolega Bucalo to može potvrditi iz ove perspektive, da to ide rascjepkano, da kod nas ide obrnutim tim principom. Dakle, od nižeg nivoa rascjepkano i onda se traži zajedničke stvari da bi se napravila jedna zajednička strategija. Ovaj uvod sam napravio zapravo da pokažem koliko je u Bosni i Hercegovini to pitanje složeno, a Brisel ne poznaje drugi model, ne poznaje drugi način. Nema izuzetka nego da sa svakom državom, o svakom pitanju, svakom sporu koji se javi u procesu, razgovara sa jednom adresom na kojoj stanuje jedan stav te države. I sad oni kažu, dogovorite se unutar Bosne i Hercegovine, uvažavajući nadležnosti i dođite na to jedno mjesto sa jednim stavom da rješavamo pitanje poje. I tu nastaje problem. Nije problem u tehničkoj dimenziji tih svih pitanja, u ekspertskoj dimenziji. Problem je kad se dođe do konačne odluke, najčešće se usporava uopćenito nadležnost državnog nivoa da rješava neko pitanje, da donosi neku odluku, da ima neku državnu strategiju, recimo oko poljoprivrede, jer tobože poljoprivreda je u nadležnosti entiteta, nije u nadležnosti države. I tu nastaje problem, barem do sad je tako bilo, nastane taj politički problem, on se stavlja sa strane, gomila se masa neriješenih problema i zato je to insistiranje na mehanizmu koordinacije, na jednoj adresi, jednom glasu. Ja samo da kažem, kakav god mehanizam koordinacije bio, koga god on uključivao, ako se ne osigura ovo efikasno donošenje političkih odluka, da donosioci političkih odluka uvaže i nadležnosti unutar Bosne i Hercegovine, ali i zahtjeve evropskih standarda, mi ćemo imati ponovo problem. Ali evo, kolega Bucalo, vrlo je važno da možda i opet kažem iz moje novinarske perspektive, možete i gospodine Genjac potvrditi, govorimo o nekim pozitivnim primjerima. Kako Brisel vidi i koje su to pozitivne stvari koje Brisel vidi u vezi sa Bosnom i Hercegovinom, koje su do sada urađene? Mislite trenutno, evo recimo posljednje nekoliko mjeseci, napravljena je vlast. Trajalo je to neko vrijeme, ali pogledamo pravljenje prethodne vlasti, trajalo je duplo kraće. Dakle, imamo vlast kakvu takvu, vlast je uspostavljena. Potpisan je zajednička izjava zajedničkoj volji o evropskim perspektivama i želji da se tu evropskih perspektiva dođe putem neophodnih, bolnih, ali neophodnih reformi. Dakle, i to je vrlo, vrlo pozitivno. Evropljani s istog trenutka reagovali. Kako su obećali da će da deblokiraju sporazum o stabilizaciji, tako su ga i deblokirali. Bio sam na tom radnom doručku u ponedjeljak u Luksemburgu, radnom doručku posvećenom Bosni i Hercegovini na inicijativu gospođe Pusić, ministarke vanjskih poslova Hrvatske. Vjerujte, preko 20 ministara vanjskih poslova je došlo. Nisu morali doći. I mnogi učesnici tog doručka su mi slično komentarisali da je prije godinu dana taj isti takav doručak bio sazvan u ime Bosne i Hercegovine, nikomu se ne bio odazvao.
Dakle, postoji neko osjećanje da se stvari mogu pokrenuti zahvaljujući to njemačko-britanskoj inicijativi. Prije toga su Hrvati i Slovenci nešto slično predlagali da se za Bosnu napravi tailor-made pristup i sve ostalo. Dakle, moramo iskoristiti taj momentum, taj povoljan trenutak da konačno ti naši političari, to je rekao i predsjedavajući našeg BH predsjedništva, gospodin Ivanić ovdje, boravajući na tom doručku, poslije doručka, da sad mi jednostavno moramo što prije, do ljeta, do tih ljetnih odmora, da napravimo neki okvir plana, da okvir tog mehanizma koordinacije, da pokažemo Evropljanima da mi ozbiljno mislimo, tj. Oni naravno, govorimo o ime Bosanaca i Hercegovaca, tog trenutka vjerujem da ćemo imati 99,9% evropske simpatije i novac, što je najvažnije. Kolega Bucala, za vas posljednje pitanje, privodimo i kraju ovu, eto, pokušali smo napraviti analizu trenutne situacije. Kada Bosna i Hercegovina, da li u ovoj deceniji može zapravo govoriti o svom statusu kandidata u EU, koliko zapravo tome može pomoći regija? I molim vas kratko. Da. Sjedić Finci, trenutno smo ga stavili na stranu, ali Sjedić Finci neće proći tek tako. Aplikacija kada ovog trenutka, kada bude na stolu, kada bude poslata na adresu Evropske unije ovdje, par stotina metara od mene, morat će postojati utaban put, morat će postojati mehanizam, makar neko svjetlo na dnu tunela, kada i kako ćemo riješiti taj slučaj Sjedić Finci. Za nas je, mi ga drugačije gledamo nego Evropljani, za njih je to nije nikakva nuklearna fizika, za njih je to stvar koja se može riješiti u 15 minuta, za nas se ne može riješiti ni u 15 godina očito, ali bez toga ne možemo da podnesemo kredibilnu aplikaciju za evropsko članstvo. Pretpostavljam, godina i pol do dvije, ako smo u stanju, ako je postoji ta politička volja, jer samo se o tome radi, politička volja naših političkih lidera, sa Sjedić Fincijem u ruci mi dajemo aplikaciju za evropsko članstvo. Kolega Bucelo, hvala vam puno. I za vas evo posljednje pitanje. Čuli ste otprilike što kaže moj kolega. Realne mogućnosti iz Bosne i Hercegovine. Šta će se sada prvo uraditi? Evo počeši lupam od naredne sedmice politički govoreći. Kao zaključak. Prije svega, britansko-njemačka inicijativa koja je rezultirala i ovom izjavom predsjedništva, a zatim i stupanjem sporazuma na snagu, znači, evo, iz briselske perspektive da je fokus Brisela na Bosnu i Hercegovinu pojačan. Stupanje sporazuma na snagu znači pojačanu medijaciju Brisela u rješavanju pitanja oko kojih mi imamo različita gledanja da nam pomognu. Naravno, u skladu sa evropskim standardima se moraju rješavati. Dakle, imamo pojačanu pažnju, imamo pojačanu medijaciju, imamo pojačanu podršku. E sad je do nas u Bosni i Hercegovini da se na najbolji način iskoristi ta pažnja, ta medijacija. I teško je, prvi, ali nije nemoguće. Ja? Nije nemoguće, naravno. Prvo što se od nas očekuje je plan socioekonomskih reformi, ovih najbitnijih, on se doljeta treba u saradnju sa Briselom izraditi i mora se vidjeti i pokazati da se on kredibilno provodi, da ima efekata u njegovom provođenju, da smo uspostavili mehanizam koordinacije koji je efikasan, koji rješava probleme i nakon toga, a to su pitanja koja se mogu relativno brzo riješiti, ako ima volje, i nakon toga mi možemo podnijeti aplikaciju za članstvo. Naravno, odgovor i stjecanje kandidatskog statusa zavisi od nekih drugih elemenata kao što je presuda Sjedić Finci, ali treba da podnesemo aplikaciju, da steknemo uslove, da uvjerljivu aplikaciju podnesemo, da uradimo nešto da bi ta aplikacija bila uvjerljiva. A ta aplikacija ujedno i taj usaglašeni glas, kako ga ja često volim nazvati. Gospodine Genjec, hvala vam. Ja bih voljela, za ovo nam treba, ako ništa, najmanje jedan dan da sve detalje objasnimo. Hvala još jednom za gostovanje u Fejtveniku.